120 sekundi televizije Banat. Grad Vršac uz podršku Pokrajinskog sekretarijata za poljoprivredu izgradio je puteve sa čvrstom podlogom dužine 15 km u naseljenim mestima Uljma, Pavliš, Veliko Središte i u ataru Vršca, a u planu je izgradnja atarskih puteva na potezu Keveriš u dužini od 2,5 km. U ravnanju puteva su svojom mehanizacijom učestvovali lokalni poljoprivrednici, a do sada je uređeno i preko 30 km atarskih puteva u Mesiću, Jablanci, Markovcu, Gudurici, Potpornju i Ritiševu. Grad Vršac raspisao javni konkurs za raspodelu budžetskih sredstava crkvama i verskim zajednicama na teritoriji grada u 2024. godini. Po konkursu su izdvojena sredstva u ukupnom iznosu 4,8 miliona dinara, od čega je 4,2 miliona za izgradnju, održavanje i obnovu verskih objekata, a 600 hiljada za realizaciju kulturnih i naučnih programa. Prijave se podnose do 6. aprila. Raspisan je i konkurs za sufinansiranje programa i projekata nacionalnih manjina u oblasti kulture, obrazovanja i obaveštavanja na teritoriji grada za 2024. godinu, koji su od javnog interesa za grad. Za sufinansiranje je predviđeno ukupno 1,5 miliona dinara, a rok za podnošenje prijava je 5. april. Detalji su dostupni na internet portalu grada. Vršačke osnovne i srednje škole i udruženje Tačka susretanja nastavljaju se obeležavanjem marta meseca srpskog jezika. Sutra od 18 časova u salonu kod Porte održat će se kviz znanja iz jezika i jezičke kulture i jezičke mozgalice u organizaciji učenika Hemijsko-medicinske škole smer tehničar za digitalnu grafiku i internet oblikovanje. Ekipe Zavoda za transfuziju krvi Vojvodine i ove nedelje će prikupljati krv na više lokacija širom pokrajine. Akcija u Vršcu održat će se sutra od 9 do 12 sati u prostorijama Crvenog krsta, a ovoga puta kao davaoci očekuju se srednjoškolci. U utakmici 24. kola Košarkaške lige Srbije košarkaši Vršca pobedili su u Novom Pazaru istoimenog domaćina sa 94-85. Vršac je trenutno treći na tabeli sa 42 boda i skorom od 18 pobjeda i 6 poraza. Vršački tekvondo klub Eurošped učestvovao je na G1 turniru Albanije Open u Tirani sa 8 takmičara i osvojio 4 medalje. Zlata su osvojili Andrija Mihajlović i Maša Caran, a srebra Tereza Garić i Lea Milutinović. Do kraja dana oblačno sa pojačanim vetrom, slabom kišom povremeno i temperaturom do 16 stepeni, sutra slično vreme. 120 sekundi televizije Banat.